Biciklistička trka Beograd-Banja Luka je od 2018. godine uvrštena u prvu kategoriju događaja, što govori da je danas u rangu sa najvećim svjetskim trkama poput Tour de France i Giro Italia. U odnosu na prethodna izdanja, kada je trka imala samo dvije etape, ove godine je prijavljeni 176 biciklista iz 24 tima u svojoj bici za trofej preći će gotovo 800 km, raspoređenih u četiri etape, čime je trka dobila prefiks Tour. Poslije etape od Vlasenice do Brčkog, danas biciklisti voze od Bijeljine do Teslića. Zadovoljstvo je da ovdje budu 24 ekipe, najbolje ekipe u posljednje vrijeme iz Evrope i svijeta. Njih gotovo 160 biciklista su sinoć došli ovdje, sinoć oni prenoćili u našem gradu, preko 350 ljudi je sinoć bilo ovdje. I danas su nastavili tu etapu koja ide odavde do Teslića. U okviru kompletnog trke od Beograda do Banja Luke koja traje 4 dana, evo jedan dan smo odvojili za Bijelj. S obzirom da je veliki broj ljudi i da je jako dobro prihvaćeno i da i jutro s djeca koja su došla i sve ono što se dešavalo, mi ćemo, siguran sam, i iduće godine podržati ovu trku kao što smo i svih ovih godina, posljednjih kako se 10-15 godina se održava trka Beograd Banja Luka. Mislim da smo imali šta da vidimo i drago mi je da je ovdje bio i gost, bivši ambasador Francuske u Bosni i Hercegovini, koji je i on biciklista i on je doprinio da i ova trka bude ovako dobro organizovana, ali isto tako doprinio da Banja Luka 2021. godine bude domaćin svjetskog takmičenja u biciklizmu. Mi smo rekli da kandidujemo se i mi, ali vidit ćemo kad ćemo doći na. Posljednji dan trke kreće iz Prnjavora da bi se tradicionalno završila krugovima u Banja Luci. Posljednja etapa od Prnjavora do Banja Luke preko Dervente i Srpca duga je 175 km i na programu je sutra.